Novo u Bosanskoj Krupi, hipermarket Belemionix. U subotu, 29.7.2017. godine u 11 sati je svečano otvaranje novog Belemionix hipermarketa. Zabavljat će vas Adnan Nezirem. Za posjetioce organizovana degustacija jela i pića. Za prvih 500 kupaca poklon paketi. Hipermarket Belemionix kod autobuske stanice u Bosanskoj Krupi. Mjesto dobre kupovine. Dobro nam došli i vidimo se u subotu 29.7.2017. godine u 11 sati. Zbog tebe su u kafani prošli moji